Pred nama su Milan Dinčić, rođen 16. juna 1986. godine, i Jelena Sekulović, rođena 30. novembra 1989. godine. Kumovi, da li su podaci tačni? Da. Da li postoje smetnje za zaključenje ovog braka, da se vama poznate? Ne. Popularni pevač oženio se u Beogradu sa dugogodišnjom devojkom Jelenom, a građanskom venčanju prisustvovali su samo najbliži članovi porodice i prijatelji. Dinčina supruga Jelena je u 7. mesecu trudnoće i uskoro će zvezdi Granda podariti sina. Mladi par verio se još u novembru prošle godine kad su otpočeli i zajednički život. Iako je ceremonija sklapanja braka za pevača bila samo formalnost, emocije su nakon izgovaranja sudbonosnog da proradile pred našim kamerama. Novopečenim mladencima želimo svu sreću u braku.